Subota je dan za važne razgovore. Predsjednik Srbije putuje u Tursku, gdje će se sastati sa predsjednikom te zemlje, Recepom Tayyipom Erdoganom. Najverovatnije istog dana Lajčak dolazi u Beograd. Da li će i sa Erdoganom, kao i sa Lajčakom, predsjednik razgovarati o Kosovu? Da li će najnoviji pokušaj specijalnog izaslanika Evropske unije za dijalog biti uspešniji? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Suzanom Grubešić, predsjednicom Centra za spoljnu politiku, a iz Novog Pazara nam se putem linka javlja dr. Muamer Bačevac, predsjednik parlamentarne grupe Srpsko-turskog prijateljstva. Suzana, dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Izvolite. Hvala. Tu nam je i gospodin Bačevac, da li se čujemo? Da, da. Dobro jutro, želim i vama. Vi ste se nedavno vratili iz Turske i bili ste tu u delegaciji Srbije koju je predvodio predsjednik Skupštine Ivica Dačić. Koliko često se uopšte dešava da turski predsjednik razgovara sa predsjednicima parlamenata drugih država? Pa jeste, dobro ste rekli. Ja sam praktično, mi smo došli juče, bili smo ponedeljak utorak primljeni na najvišem nivou. I dobro ste primetili, nije zaista uobičajeno da se predsjednik parlamenta primi od strane predsjednika jedne države. Uglavnom se međuparlamentarna saradnja dešava na nivou parlamenta i predsjednika parlamenta. Mi smo prvog dana se sreli sa predsjednikom parlamenta, gospodinom Mustafom Šentopom, a bili smo gosti na ručku kod šefa spoljne diplomatije gospodina Mevlüta Çavuşoğlu, koji je zaista s nama proveo veliku količinu vremena i posvetio nam zaista impresivnu pažnju. A onda smo drugi dan bili primljeni od predsjednika države gospodina Recepa Erdogana i zaista uz jedan plan koji ima naš predsjednik gospodin Dačić u jednom prijatnom tonu uspeli smo da zaista započnemo različite teme i otprilike spoznamo šta će biti centar razgovora između predsjednika naše države, gospodina Vučića i predsjednika Erdogana. Dobro, dakle, to vaše putovanje u Tursku je bilo i priprema za posetu sutrašnju predsjednika Vučića. I koje će to teme dominirati na sastanku Vučića i Erdogana? Šta će biti prednost? Ekonomija? Da vam kažem, ekonomija je u konstantnom usponu i to je očigledno zbog toga i to naravno političari naši posao da pripremimo uslove da ekonomija i ekonomska saradnja napreduju. Vi znate da je to na istorijskom nivou, da smo negdje na razmjeni od 1.400 miliona eura sa Republikom Turskom, i da će to rasti do 2 milijarde. Međutim, ja sam stekao utjecaj da će glavna tema biti, to je naglasio gospodin Erdogan, stabilizacija situacije, mislim na političku situaciju u regionu, gde je on zaista našem predsjedniku pripao u jednom izuzetno prijatnom tonu. Nekoliko puta je ponovio da je gospodin Vučić njegov veliki prijatelj, da njega ima veliko poverenje i da će po meni centralna tema biti odblokiravanje i stabilizacija situacije u Bosni i Hercegovini. A Erdogan se ponudio da će posredovati ako se u tome slože Srbi, Hrvati i Bošnjaci. Pa hoće li? Upravo, pa pazite, on je rekao da je on primetio da ima poštovanje i ljubav, da kažem, sve trojice lidera, da je zaista opet ponavljam toliko u hvalospevima pričao o našem predsjedniku, da zaista i on sam se ponudio još jednom nama istakao da on zaista u želji da otvore se dobri odnosi na Balkanu, u svakom trenutku je otvoren da posveduje i da učestvuje u tome. Međutim, on je insistirao na izgradnju puta Sarajevo-Beograd i to je nešto sa čim se ja slažem, da se praktično započne
praktično ubrza sa tim procesom, sa izgradnjom tog puta. Šta bi to značilo? Šta bi to značilo? Autoput Sarajevo-Beograd bi sigurno poboljšao komunikaciju ne samo industrije, ekonomije, već i ljudi, a to je preduslov za poboljšanje odnosa među ljudima, u ovom slučaju sigurno između Bošnjaka i Srba, koji svakako moraju da budu optimalni. Ali kad vas pitam šta bi to značilo, mislim i na to ako Erdogan ulaže svoj uticaj i insistira da se na tome ubrza, znamo svi od kog je značaja izgradnja tog autoputa, šta bi to značilo? Kad bi bio gotov put onda? Na čemu? Na kom datumu? Put je sam od početak izgradnje puta je već započeo. On je počeo i otvorenje sa njegovim dolaskom prošli put, međutim, postoji zastoj u tome, glavni problem je u trasi. Međutim, on kaže da je rešenje na pomolu, da će on apsolutno da insistira da će taj put što prije završiti i da je to preduslov, što je svaka istina, bolje saradnje između dvije države i u ovom slučaju dva naroda koja, ja mislim, imaju tradicionalne, istorijski dobre. Da. I recite mi šta jedna od važnijih poruka turskog predsjednika je bila spremna da donese lično smirivanju tenzija u Bosni i Hercegovini. Da li i u kojoj meri otvaranje ovog konzulata Turske u Novom Pazaru može to ubrzati, može uticati na to i na sve ovo o čemu smo sada pričali? Pa dobro, to je potpuno druga tema. To je praktično podizanje nivoa između Turske i naše zemlje na saradnje na najviši nivo. To je jako dobra stvar za Sandžak, građane Novog Pazara. Vi znate da će se u Novom Pazaru priprema otvaranje i konzulata Bosne i Hercegovine. E, to bi moglo da dodatno doprinese stabilizaciji i odnosa između naših zemalja. U svakom slučaju, gospodin Erdogan je po meni jako posvećen ovom cilju i mislim da će sa našim predsjednikom, koji je svakako, mogu reći, najuticijalnija politička figura na ovom prostoru, moći da se nešto tako ostvari. Da li bi Kosovo moglo biti jedna od tema ova dva predsjednika? Pa, to sam video u medijima da će jedno od novinari valjda pretpostavljaju da će Kosovo biti još jedna od tema, pa po minju često i Sandžak, moguće da kako će se osvrnuti i na Kosovo i na ostale teme. A je li to bio, gospodine Bačevac, je li to bio deo ovih vaših pripremnih razgovora kada ste bili u Turskoj? Dakle, da li se uopšte pominjalo da će se pričati o Kosovu? Apsolutno, mi nismo toliko ulazili u sadržaj razgovora koji će imati sa predsjednikom. On je sam nametnuo teme i naglasio da je centralna tema stabilizacija u regionu, to naravno podrazumijeva i stabilizaciju, odnosno poboljšavanje odnosa ili ubrzavanje pregovora sa kosovskom stranom. Hvala vam što ste bili gost ovoga jutra, gospodine Bačevac. Gospođo Grubišić, hoće li biti Kosovo? Šta mislite? Mislim, hoće, sigurno u nekoj meri, ali koliko će se pažnje posvetiti ovome? Kosovo ne možete da zaobiđete kao temu ako govorite o stabilizaciji regiona i ako se i dotaknete regionalnih tema, Kosovo ne može da ostane po strani. Turski predsjednik je najavio, koliko sam ja pratila, prošli mjesec, da će pokrenuti kampanju za ubrzanje priznavanja Kosova. Sljedeće nedelje se održava Generalna skupština Ujedinjenih nacija i ideja turskog predsjednika je da zajedno sa američkim predsjednikom Bidenom poradi na tome da što veći broj zemalja prizna Kosovo. E sad, to je dvostruka igra. E, to hoću da vas pitam. Ono što običan građanin, ni nama nije baš najjasnije, mi pričamo o dobroj saradnji Srbije i Turske, Vučića i Erdogana, veliki prijatelji, poštuju jedan drugog, uvažavaju stavove. I kako vi sad
Ono za što se jedan prijatelj bori da se ne desi, vi se borite da se desi. Pa nije ovo ništa novo. Turska je među prvima priznala nezavisnost Kosova. Znači, to je u redu, ali sad da radite kampanju da i ostali koji nisu ili koji se dvoume ili koji čekaju priznaju, to baš i nije u redu. Jeste, ali kad se bavite politikom, vi onda gledate da budete pragmatični i da po strani ostavite ono što vas deli, a da veću pažnju posvetite onome što vas spaja. To da će sigurno Turska poraditi na tome, ja u to ne sumnjam, jer jeste uticajna regionalna sila, a želi, kao što sam rekla, i da popravi na neki način odnose sa Sjedinjenim Američkim Državama, ali i da se pozicionira prema novoj kosovskoj vladi, jer nisu do sada uspostavili neku bližu saradnju Kurti i Erdogan ili Vljosa Osmani formalno kao predsjednica i turski predsjednik. To naravno ne znači da Srbija ne treba da ima veoma dobre odnose sa Turskom, kao što ih ima. Gospodin Bačevac je govorio o ekonomiji, to je nešto što je nesporno. Vi pogledate brojke i vidite koliko svih ovih godina... I što je na listi prioriteta. Tako je, onda pogledate da ima nekih 76 bilateralnih sporazuma iz raznih oblasti. 400 kompanija u Srbiji. Tako je, 10.000 ljudi zapošljavaju, da tu ima prostora za još veću saradnju, pa to je nešto što pre svega definiše odnose dve zemlje. Ali onda gde je Turska izrazito zainteresovana, i to je gospodin Bačevac spomenuo, jeste Bosna i Hercegovina, odnosno želja gospodina Erdogana da na neki način i tu posreduje u poboljšanju unutrašnje političke situacije u Bosni i Hercegovini. Sada, koliko će u tome biti uspešan, odnosno da li sve tri strane, sva tri naroda u Bosni i Hercegovini žele i Tursku kao posrednika, pritom su nedavno dobili visokog predstavnika Kristijana Šmita. Tako je, ja sam uvek na stanovištu da bi neke stvari, a u stvari većina, mogla da se reši bez posrednika sa strane, da nije potrebno da sad svi se ovako fokusiraju na Bosnu i Hercegovinu. A Banja Luka Šmita ne priznaje, možda će Erdogan imati veći uticaj. Pa sad, Banja Luka Šmita ne priznaje, ali Banja Luka s druge strane ne pravi previše problema na nekom evroatlantskom putu Bosne i Hercegovine. Tako da nije sporno da Bosna i Hercegovina treba postane funkcionalnija nego što je danas, ali ukoliko tri konstitutivna naroda, ukoliko građani Bosne i Hercegovine ne mogu da se dogovore u kakvoj zemlji žele da žive, mislim da mnogi posrednici tu ne bi trebalo da se pojavljuju. Da se mi vratimo Kosovu i da li će ova poseta i ovo što Lajčak pokušava nove pregovore na najvišem nivou, da li će oni biti uspešni? On je na Kosovu posetio, razgovarao sa Kurtijem, sa predstavnicima opozicije, sa predstavnicima Srba. Može li Lajčak posle više neuspešnih pokušaja da pomeri dijalog sa mrtve tačke? Tu nisam neki preterani optimista, jer gospodin Lajčak, koji je specijalni zaslanik Evropske unije, on nema u rukama dovoljno podsticaja koje bi mogao da pruži dvema stranama da se neki stavovi približe. Nažalost, tako je. Šta znači nema dovoljno podsticaja? To znači da ne može da obeća ni Beogradu, ni Prištini neki brzi prodor u evropskim integracijama. Doduše, Priština još je na nultoj tački, nije ni otpočela, ali stalno izjavljuju da žele tu neku evropsku budućnost za Kosovo, a Srbija stoji zaglavljena već skoro dve godine bez nekog formalnog napretka u tom procesu. I u stvari, da li je više ta evropska šargarepa toliko primamljiva za, to je ključno pitanje za Beograd i za Prištinu, da bi se napravio suštinski napredak u dijalogu. S druge strane, dijalog nema alternativu. Šta je alternativa dijalogu? Ali Kurti insistira na tome i on je na sastanku sa Lajčakom rekao da Kosovo mora da bude tretirano kao ravnopravna strana, a ne kao tema tih razgovora. A ne može da bude tretirano kao ravnopravna država, zato što državnost Kosova prvo pet evropskih zemalja još uvek ne priznaje. Na stranu Srbija i Bosna i Hercegovina odavde iz regiona, ali pet evropskih zemalja ne priznaje. Znači, u startu nije ravnopravno. U startu je u stvari nadrealno da vi morate da sednete sa predstavnikom svoje ocepljene provincije i da s njim
pregovarate. Dobro, ali sad kad to kažete, na koji... Tako je, kako je i morate da nađete način... E, a kako je? Na koji način sad Brisel tretira? Na koji način Brisel tretira Prištinu? Brisel je statusno neutralan. Ne može Evropska unija da prizna ili otprizna. Mora da bude statusno neutralan i to je u opisu posla i visokog predstavnika. On može da ima svoje mišljenje, svoj stav, ali to nije stav Evropske unije kao zajednice 27 zemalja, zato što pet tih zemalja ne priznaje nezavisnost Kosova. Dakle, sve dok tih pet ne priznaje, Kosovo ne može da bude ravnopravan sagovornik, ali, s druge strane, vi Kosovu, odnosno Prištini, dajete tu neku vrstu ravnopravnosti zato što ste zainteresovani za život pre svega svojih sunarodnika na Kosovu i za njihov položaj. Dakle, vi bez dijaloga sa Prištinom ne možete da pomognete Srbima na Kosovu. Jasno, ali evo sad ovo što sam vas pitao i samo hoću još malo da pojasnimo. Rekli ste da posrednik, u ovom slučaju Lajčak, može da ima svoje mišljenje koje će svoju preporuku dati Evropskoj uniji i to znamo. Ali šta bi i kako bi trebalo Lajčak da reaguje u situaciji kada Kurti kaže posvećeni smo agendi Evropske unije, evropskoj perspektivi regiona, a i čuje tu rečenicu milijardu puta i mi svi, ali smo svesni da ta vlada radi potpuno drugačije i suprotno. Posao i gospodina Lajčaka i Evropske unije je da se, na primjer, počnu sprovoditi sporazumi koji su potpisani. A čiji je garant bila upravo Evropska unija? Nije tada gospodin Lajčak bio specijalni izaslanik, nebitno, ali briselski sporazum, evo, deveta godina nije sproveden u onom najvećem delu koji se odnosi na formiranje zajednice srpskih opština. Dakle, tu bi Evropska unija pokazala svoj kredibilitet, svoju moć, ukoliko bi jednu stranu potpisnicu naterala da sprovodi ono što je dogovoreno i čiji je Evropska unija bila garant. Da se podsjetimo da je briselski sporazum ratifikovan u kosovskom parlamentu. Dakle, samim tim obaveznost postoji, ali nikako da izađemo iz tog začaranog kruga da počne da se radi na ispunjavanju onoga što je potpisano. Tako je, ali evo i vi sad pričate o tome i mi svi znamo da poručuju evropski i američki zvaničnici da bez dogovora Beograd i Priština će ostati zaglavljeni i to je jasna poruka koju smo svi čuli. Ali zbog čega sad Beograd mora da bude žrtvovan ako je ta druga strana, Priština, se samo drži jedne stvari, razgovora o priznanju? Ne, pa to vam govori da u startu onda dijalog ne može da bude uspešan. Ako je cilj dijaloga samo priznanje, rezultata neće biti. Cilj dijaloga mora da bude kompromisno rešenje, a onda stalno se pitamo ko je to kompromisno. Pa to je ono oko koga se obe strane dogovore. Nećemo mi sa strane bilo ko... Hoćemo se oko ičega dogovoriti? Pa ukoliko želimo da se svi pomerimo sa mesta, da ne živimo ovde na periferiji periferije, da krenemo napred, tu je dogovor na vidiku. A šta vi mislite? Su li kosovski zvaničnici, je li njima svest doprla dotle da je to ovo što vi kažete? Ne verujem, ne verujem, zato što onda ne bi izjavljivali da im nije potrebno ništa ni od Srbije, ni priznanje koje neće dobiti, ali kad kažu nije nam ni potrebno, dijalog nas ne interesuje, pa neverovatno je da se ne sprovodi ni sporazum čiji je garant bila Evropska unija, ni sporazum čiji su garant bile Sjedinjene Američke Države, Vašingtonski sporazum i da sve to tako može da prođe. Da li ovo što je Biden rekao da će nastaviti s ovim što je prethodna administracija uradila po pitanju Kosova, da li to išta može da znači? Hajde da vidimo da ne verujemo rečima, da verujemo delima. Ako Priština apsolutno ništa iz Vašingtonskog sporazuma ne prihvata, ne sprovodi, dakle, onaj najveći i najbolji deo Vašingtonskog sporazuma odnosi se na ekonomsku normalizaciju. I tu ima jako dobrih rešenja koja treba sprovoditi, ali ne možete jednostrano da ih sprovodite. Pa Kosovo odbija da uđe i u otvoreni Balkan inicijativu koja se prezvala Mini Schengen. Ne želi da učestvuje u regionalnoj inicijativi. Zašto? Zato što ima neku svoju ideju o formiranju nove inicijative i zato što želi isto, kao i malo pre što smo pričali, bude tretirano kao ravnopravna država, što nije moguće.
A je li ovo što je Lajčak sad tri dana u Prištini, vi me sad ispravite ako ja grešim, ali ja ne pamtim da se nešto toliko baš ranije zadržavao i on i jedan pravi predstavnik. Da li je to zbog upravo ovog tvrdog stava prištinske strane? Mora sa mnogo ljudi da razgovara i da upotrebi svoje umeće, pritiske, šta god, ne ulazim sad u taj čitav spektar. A hoće li uspjeti do kraja septembra da se zakažu ti pregovori? Vidjet ćemo. Niste mi optimistični baš. Pa vidjet ćemo šta će reći kad dođe u Beograd. Ne, nisam optimistična zato što su se očekivanja međunarodne zajednice od vlade Albina Kurtija umeđu vremenu vrlo smanjila. Pokazao se kao vrlo nesaradljiv. Ni sa kim, ni oko čega ne možete da se dogovorite. Tako da koliko sad, evo, gospodin Lajčak može da svojim autoritetom ili autoritetom Evropske unije koja ga je delegirala tu pomeri stvari sa mrtve tačke, to ćemo vidjeti i kad dođe u Beograd. Ono što mi je interesantno i što hoću da vas pitam jeste izjava nedavna Lajčakova gde je rekao da spor Severne Makedonije i Bugarske može negativno da utiče na dijalog Beograda i Prištine. Naravno. Kako uopšte? Može, zato što vam šalje, nažalost, poruku da možete sve da uradite u procesu evropskih integracija, kao što je Severna Makedonija uradila i promenila ime posle više decenijskog spora sa Grčkom, isprovela brojne reforme i da na kraju ne može da otpočne pregovore. To jeste loša poruka. Loša poruka koja govori o tome da Evropska unija ponekad nije ni kredibilna. Nažalost, da ima manjka poverenja u Evropsku uniju. A to što Bugarska traži od Severne Makedonije, mislim da to niko ne bi uradio. To vraćanje u istoriju, identitetska pitanja, promjena jezika, vere. Pa najbolje bi bilo što je rekao albanski predsjednik Edi Rama u šali, ali tu malo istine ima, kad bi se Severna Makedonija nazvala Zapadnom Bugarskom, valjda bi onda svi bili zadovoljni. Međutim, poenta u tome što je proces proširenja stao, što stoji, što ne vidimo kad će se pomeriti napred i što, recimo, Bugarska, taj jedan bilateralni spor je unela, po ko zna koji put se to dešava u proces proširenja, zakočila sad Severnu Makedoniju i što tako nešto može da se desi u buduće. Da jedna članica opet zakoči nekoga ko želi da napreduje i onda to može da se pretvori u jedan beskonačni proces. Ali ja sam sigurna da Bugarska tu nije sama. Interesantno je da to radi Bugarska koja je, što bi se reklo, preko reda primljena u Evropsku uniju. Ali nije sama. Ima sigurno prećutnu saglasnost nekih moćnih zemalja članica koje naprosto ne žele da proces proširenja ide nekim svojim prirodnim tokom kako smo svi očekivali. I samo za kraj mi recite, Lajčak je pozvao i opozicione stranke u Prištini da daju podršku dijalogu. I šta ta opozicija, kada nisu, dok su bili na vlasti, mogli da urade ništa po ovom pitanju, šta mogu sad da urade? Ali nisu na taj način opstruirali dijalog. Imali su više razumevanja. Imali su više razumevanja o potrebi održavanja dijaloga i nekim koracima koje treba da preduzmete kako bi na kraju krajeva i životi građana i Srba i Albanaca na Kosovu bili olakšani. Znači, ima tu i tehničkih pitanja koje možete da rešite, mada su suštinski sva pitanja politička, ali recimo registarske tablice, taj rok ističe uskoro zamena registarskih tablica. Bar te stvari koje je svakodnevni život. Od toga ne treba praviti statusno pitanje, nego rešavati nešto što je dobro za građane koji žive dole.